Mi svakodnevno izdajemo krv za potrebe naše bolnice. Najčešće su to planirane operacije na ortopediji i hirurgiji, ali vrlo često imamo i neplanirane transfuzije. To su povrede bilo u saobraćaju, bilo na radu, kada je potrebno obezbediti veliki broj jedinica krvi. I zato mi u ovom momentu raspolažemo određenom količinom krvi koja je dovoljna za redovni rad od 5 dana. Međutim, uvek moramo imati na umu da ne znamo šta već za koji trenutak može da se desi, koliko može biti povređenih ili osoba kojima je potrebna transfuzija krvi. I zato pozivamo davaoce da svakodnevno mogu da dođu kod nas svakog radnog dana od 7 do 14 časova i dobrovoljno daruju krv. Pored ovog spontanog dolaska davalaca, koji je i najbrojniji, nekad smo prinuđeni i da zovemo, znači, naše stare davaoce kada je u pitanju određena krvna grupa, a najčešće je to RHD negativna grupa, kada je potrebno za jednu osobu obezbediti 5 do 6 jedinica određene krvne grupe. Mi smo tokom 2017. godine imali veliki broj operacija u našoj bolnici i upravo za te pacijente smo morali da obezbedimo odgovarajući broj jedinica krvi. Pored toga, bilo je i politrauma i zato, poučeni iskustvom, svakodnevno zovemo davaoce, apelujemo da kod nas daruju krv, da krv bude kod nas spremna za izdavanje, znači testirana, obrađena kompletno, da ne bi pacijent čekao, već da te jedinice budu kod nas i one da budu spremne za pacijenta koji će tek doći. Da kažemo, kakva je saradnja i realizacija drugih akcija dobrovoljnog davanja krvi? Najbolju saradnju imamo sa Aktivom RTB-a, to je tradicionalno Aktiv RBB-a, Tira, Topionice. Oni nam uvek prvi pomognu kada je nešto hitno. Imali smo akcije i sa studentima na dan studenata. Dođu i davoci u okviru nekih sportskih organizacija ili političke stranke, navijači Crvene zvezde, na primjer, oni su jako brojni i već i oni dva puta godišnje obavezno kod nas organizuju akciju. Bajkeri su isto redovni saradnici i to je ono na šta bi trebalo da se ugledaju svi naši sugrađani i da se uključe u davalaštvo. Svako ko je zdrav od 18. do 65. godine života, makar jednom treba da daruje krv.